štali kod Benita i Inoti, šampion Bosne i Hercegovine srednje kategorije, legendarni zlatonja. Neće gazde intervju davat, kaže, Lotonjo, ali nema veze, ja sam tu da malo Zlatonju snimimo, šampiona, i već je dogovoren, znači 28. visoko bode, znači za odbranu titule šampiona kod Ive Ilića. Protivnik je Zlatonja, protivnik je Struja od Asma Zukića. Šampion je tude, nema šta. Sve je tu. Riječi vali. Čistoća, širina, sve je tu, znači. Evo ga. Rog je tude, evo. Rođo Inotin je tude, on šta kaže za šampiona? Vićemo. Pobjeda. Pred nama je. Hrani se, kupa se redovno, sve, a? Sav tretman ima. Kod ovog da viće. I zaslužio je. Prošle godine 3 borbe, ili tako, 3 pobjede. Šampionska je bila. 3-4. 4-4 šampionska je bila kod Josipa. Uglavnom, Zlatonja je vrh. 28. kod Ivi. 28. 5. šta prognoziraš? Pred nama je. Pa nema šta. Vjerujemo mu. Ako Bog. Neke vama sretno. Da ostane među nama. Neke vama sretno sa šampionom. Aj. Jest. Malo u štali Kravas. Kod Benita Brajkovića. Malo. Robi ima budača, će biti. Da vidimo. Junci su ture. Rogove već se vraćaju. Malo je. Brahkine krave, a? Ovo je gore brahkine. Ovo je sve. Bosnije gore. Bosan se malo krave. Ovamo ima, znači, svega. Krava. Evo ga od Braki. Peronja, koliko kila? Oko 700. Oko 700 godina. No nema, 3 još. 3 godine, sad će vam se nekako. Yeah. Eto, ovo mi je bilo 15.1. 3 godine. 850. Kako se zove? Gumeni. Sin od gumenog. Ovo je... Isto, sin od gumenog. Njemu je tek u 7 mjeseci. 3 godine. Evo je Brahkini krava, ima sugnje. Sve su rogovi naštimani. Kad je nestimani? Ovo je tončni kobri. Tončni kobri. Malija. Polomio rogove. Ovo je fin bik. Od vraki. Mrki. Naštiman ko. Bijeli. Tu
makina rasa sve. Evo ima i podmatka sve ovo. Igora. Igora Ramčića, briza na potomak. Uštiman i on. Koliko on star? Sve je to neđe 3-3,5 godine. Sve. Vivo. Ova ovdje. I ovdje to je, imamo je 2-2 tunaće. I to je brake. Brake. Sve je uštimano ko... To je to. Od viljuškara, evo. Od viljuškara čijek. Ovo ovdje je malo... Inotni, ovo s inotni bodačka, samo im treba rogove našli.